naš university. I dole je hemijska zgrada. Ja, hemija. Really, really nice. Hodnika. Neka priča velika i nova. Svuda su ovako paralelni hodnici. Nova spred konkretne fizička hemija sam ja smješten. Baš su i laboratorije za fizičku hemiju. Ima isto paralelno hodnik. Ima se tu i PR-ovi. Imaću jadrani. Hi. This is my place. Dalje idemo. Ovo mjesto za odmaranje, ponovo hodnik. Everything else. Samo ostavimo. Snimaš tebe. Ja se motiviram. Na laboratorije. Strašno. Thank you. To show to them that everything is brand new. They don't have stuff like this in Serbia. When I went to the Netherlands, everything was super new, and for me it was really, yeah, I was not used to it. Because all of this is brand new and it's really nice. And the whole building is just 2 or 3 years old, right? Da ja radim na ovim stolom. To je moje NMR. Ova popriča lijepa. Everything. You can't go in there. Ovo je ispred. Jedan od hodnika u fakulteta. Prilično veliki ovi zgrade ima 2 sprata pod zemljom i 5 iznad zemlje. Hodnik u Novazovu, to je stava institut za hemiju. Tamo gore sam bio u onim laboratorijama za NMR. Sad su tako te laboratorije. Zgrada izgleda poprilično impresivno. Sve je tako. Taj je ulaz. To je taj novi departman za hemiju.
baš velika zgrada. Ne znam da veze je stara zgrada. Koja je u stvari preparat. Također vidimo tu laboratorije. Samo za neku analitičku hemiju. Baš sve super lijepo i sređeno. Ja živim u ovome domu, ovaj žuti. Isto ova lijepa zgrada. Sam već ušli. Jako lijepo ima lift. Ovo je moj hodnik. Sad nešto mi. Samo da otvorim. Snimim. Onako, četak. Žideri gluposti. Ostava. 4 kante za reciklažu. Kuhinja, trpezarija. Šina za pranje suđa. Mikrovalna. Da je Bojana. Say hello. Hello. No. Yeah. Wow. This is my room. To je moja soba. Malo mi je šanstovski sad i engleski, ali dobro. Nema kompjutera. Malo je razbacano, ali dobro. Kao unutarnji prozor. Pogleda vaše nema. Još jednom. Super lijepo. Ajmo dalje. Sve aparati tu. Tuš kabina. Evo. To je to. Ćao.